Svjetski dan turizma, koji se ove godine obeležava pod sloganom Turizam i ruralni razvoj, zatiče svet u trenutku krize bez presedana. Sve zemlje sveta, uključujući i Srbiju, dočekuju ga sa velikim ekonomskim gubicima, nastalim kao posljedica pandemije koja je zaustavila putovanja gotovo u potpunosti. Upravo zbog toga je obeležavanje Svjetskog dana turizma u njegovoj 40 godina dugoj tradiciji ove godine važnije nego ikada, jer ističe značaj turizma za svjetsku ekonomiju i skreće pažnju na milione radnih mjesta koja su ugrožena. Također stavlja u prvi plan značaj turizma za ruralne sredine, obzirom na to da je upravo u tim sredinama turizam glavni pokretač za razvoj i očuvanje kulturnog i prirodnog bogatstva i pokretač za integraciju ljudi iz ruralnih sredina, na prvom mjestu mladih ljudi, u cilju njihovog materijalnog osnaživanja. Kriza izazvana epidemijom je zaustavila međunarodni turistički promet i time izazvala ozbiljne ekonomske posljedice, ali je pokazala i značaj domaćeg turizma, naročito u ruralnim sredinama. Turistička organizacija Srbije se ove godine, zbog aktuelne epidemiološke situacije, odlučila da Svjetski dan turizma obeleži na drugačiji način, tako što će na svom sajtu www.srbija.travel objaviti anketu pod nazivom Koju ste vi avanturu izabrali ovog leta. Cilj ove ankete je da se prikupe utisci domaćih turista o destinacijama u Srbiji i da se uvaže njihove sugestije radi daljeg unapređenja turističke ponude, navode iz Turističke organizacije Srbije. U okviru obeležavanja Svjetskog dana turizma u Nišu će biti održani Dani turizma u organizaciji Turističke organizacije Niš, gdje će građanima, posetiocima i turistima biti na raspolaganju turistički promotivni program razgledanje grada otvorenim autobusom od petka 25. septembra pa sve do kraja oktobra u terminima 12, 14 i 16 sati. Panoramski autobus polazi sa parkinga iza Narodnog pozorišta na Sinđelićevom trgu. Vožnje su besplatne, a ulaznice se mogu preuzeti u direkciji Turističke organizacije Niš od danas od 8 do 16 časova radnim danima. Dužina trase je 18 km. Beograd će Svjetski dan turizma obeležiti u nedjelju 27. septembra na Adi Ciganliji manifestacijom pod nazivom Turizam i ruralni razvoj. Manifestacija će trajati od 12 do 18 sati i promovisat će ponudu glavnog grada. Svjetska turistička organizacija je 1979. godine ustanovila 27. septembar kao Svjetski dan turizma, jer je na taj dan 1970. godine u Meksiku usvojen statut te organizacije.